اقرأ أخيا ورتل القرآن، اصبح بصوتك اسمع الأكوان. اقرأ كلام الله داوي نفوسنا، لنحس في أعماقنا أعماقنا الإيمان. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم وسلم تسليما كثيرا. زاهو لبريبا الله جل شانه إدانا سيما صلوات السلام نفسنا الله وقسانيك محمد صلى الله عليه وسلم. كاري أزيشن الله تبارك وتعالى وبيك ويبريته بويت صلى الله جل شانه إسنسكم بوغ بيازن شنمو يتمراتي سنكو كراوي مسلمان. الله تبارك وتعالى مولي مدانا سوچني أدني كي يسبوي إسنسكم بوغ بيازن شو i od onih koji će umrijeti samo kao pravi muslimani. Kao što smo rekli, da ne u prošlom, nego u predavanju prije toga, da smo završili sa govorom o životu u Barzahu, odnosno sa govorom o životu u Kaburu. I da ono sa čim ćemo početi večeras jeste govor o sudnjem danu, odnosno o nastupanju sudnjeg dana i sve ono što slijedi, odnosno što će doći do ulaska, odnosno do govora o ulasku u džennet ili džahnem, da nas Allah tabarak wa ta'ala od njega sačuva. Odmah na samom početku da kažem jednu stvar, da je sudnji dan u Kur'anu nazvan sa više imena. Jedan broj uleme, kao što je to spomenuo Hafiz ibn Hajar al-Asqalani u svom dijelu Fethul Bari, kaže da sudnji dan ima 50 imena ili više od 50 imena. Znači uzvišeni Allah tabarak wa ta'ala ovaj dan u Kur'anu naziva raznim nazivima. Odmah da kažemo zašto to. Razlog tome je zato što, kao što vam je poznato, da je Kur'an objavljen na izvornom arapskom jeziku. I normalno, svaki jezik ima svoje karakteristike. Pa je tako, na primjer, bilo od karakteristika arapskog jezika, odnosno bilo i ostalo, da stvar koja je bitna, koja je imala važnost u životu ljudi, da je nazivana sa više imena. Pa tako, na primjer, pred islamski Arapi, kod njih je, na primjer, bila sablja, odnosno mač, nešto posebno. Jer inače, jedna od, da tako kažemo sada, kada bi malo izlazili s teme od karakteristika pred islamski Arapa, odnosno kada bi se vratili na njihovu poeziju, vidjeli bi da pred islamski Arapi, koji su pisali poeziju, odnosno njihovi pjesnici, da su većinom pjevali o dvije stvari, odnosno pisali pjesme o dvijema stvarima. Jedna stvar je ljubav, znači o ženama i tako dalje, a druga stvar je rat i ratovanje. Znači, žene i ratovanje su bila glavna fora kod njih. Tako, na primjer, sablja, s obzirom da je znači, bio oružje, nešto sa čim su ratovali, spominje se da je, odnosno da ima u arapskom jeziku nekoliko stotina naziva. Znači, sablja kao sablja, da ima nekoliko stotina naziva. Opet, zašto? Znači, zato što je ta stvar imala bitnost kod njih. Znači, priroda ili običaj arapskog jezika, da ona stvar koja je bitna, da se naziva sa više naziva. Tako da se vratimo, znači ovdje vidimo kako je Kur'an spomenuo sudnji dan, odnosno kako ga je nazvao sa više imena. Pa tako, na primjer, znate, znači spominje se u Kur'anu Jevmul Qiyama, spominje se Jevmul Ahir, spominje se Esa'a i tako dalje. Pa ćemo tako na početku spomenuti samo ukratko, znači te nazive i šta znači ti nazivi, pa ćemo normalno sve što budemo više govorili, znači sve će nam jasnije biti ovi nazivi. Jedno od glavnih naziva za sudnji dan u Kur'anu jeste Jevmul Qiyama. I zato svi vi koji učite Kur'an na arapskom jeziku, poznato vam je, odnosno vidite da se ova fraza ili ova riječ, odnosno ove dvije riječi u Kur'anu često spominje, Jevmul Qiyama, Jevmul Qiyama i tako dalje. Ova izraz u Kur'anu je spomenut na 70 mjesta. Uzvišeni Allah tabarak wa ta'ala je u Kur'anu sudnji dan, odnosno kijametski dan, spomenuo na 70 mjesta na ovakav način. Što znači al-qiyama? Znači to je infinitiv od glagola qama yakum, ustati. Ili nešto što će se desiti. Pa tako, na primjer, s obzirom da je to stvar koja, kada će se desiti nešto veliko, uzvišeni Allah tabarak wa ta'ala sudnji dan naziva ovim imenom. I također je nazvan ovim imenom zato što će tada ljudi ustati. Znači zato što će ljudi tada ustati, odnosno svi će biti na nogama pred uzvišenim Allahom tabaraka wa ta'ala. Od naziva za sudnji dan je također Jevmul Ahir, ili posljednji dan. Znači misli se posljednji dan, znači prije nego što će ljudi ući u džennet ili džahnem. Također od naziva za sudnji dan jeste As-Sa'a. Jeste As-Sa'a. Odnosno, znači bukvalan prevod bi ovdje kod nas bio sat. Jer i kod nas sat, znači je slično onome što su u arapskom jeziku koriste, a to je sa. Sa
u bukvalno bi značila sat. I znate, znamo šta je sat, znači sat je nešto što ima 24, što ima koliko minuta? 60 minuta. Međutim, u osnovi u arapskom jeziku ne misli se na sat koji ima 60 minuta. Nego u arapskom jeziku esa'a znači čas, jedan trenutak. Znači najmanji djelić vremena se naziva esa'a, naziva se čas. Zbog čega je uzvišeni Allah tabarak wa ta'ala nazvao sudnji dan ovim nazivom? Naprimjer, gdje uzvišeni Allah tabarak wa ta'ala u suri Al-Hajj kaže u prvom ajetu: Ja ayuhan nasu taku rabbakum inna zalzalata sa'ati shay'un azim. O ljudi, bojte se vašeg gospodara, inna zalzalata sa'a. Onaj potres, uistinu potres koji će biti na sudnjem danu, koji će biti u tom času, je zaista velika stvar. Pa onda uzvišeni Allah tabarak wa ta'ala govori, znači tada će ljudi, znači vidit ćeš ljudi kao da su pjani, međutim oni nisu pjani. Znači ljudi će od tog straha biti kao da su pjani. Pa će u tom danu, kaže uzvišeni Allah tabarak wa ta'ala, trudnica svoj bad, svoj plod pobaciti. I tako dalje. Međutim, jedan od razloga zašto uzvišeni Allah tabarak wa ta'ala sudnji dan naziva esa'a, odnosno časom, jeste, draga braćo, zato što će se on desiti u trenutku. Znači ljudi, znači kada počne da nastupa sudnji dan, ljudi koji počnu da nešto rade, znači neće imati vremena da završe taj svoj posao. Znači desit će doći ljudima bagateten, odjednom. Znači isto tako, znači kao što dolazi smrt. Znači koliko puta, znači čovjek vidiš ga za dvije minute, znači sada bio se smio, uživo, pričao nešto, znači za minutu ga vidiš nema. Znači duša napustila tijelo. I zato je došlo u hadisma Allahovog poslanika, alejhi salatu vesselam, spomenuto, znači u hadisma Buhari i drugima, gdje se govori otprilike ovom značenju, da oni ljudi koji budu muzli deve, budu muzli krave, znači neće imati vremena da završe tu stvar, da završe taj svoj posao, znači koliko će brzo nastupiti sudnji dan. Također od naziva sudnjeg dana jeste Jeumuddin. I zato je došlo u Fatihi Maliki Jeumuddin ili Maliki Jeumuddin, znači u drugom kraju, kao što se kaže. Znači Jeumuddin znači dan polaganja računa. Dan polaganja računa. Znači kada će ljudi polagati račune, znači oni koji su radili dobro bit će nagrađeni za dobro, a oni koji su radili zlo bit će nagrađeni shodno tome. Također od naziva za sudnji dan, na primjer kao što je došlo u suri Marijam, jeste Jevmul Hasra, dan pokajanja, odnosno dan kajanja. Jevmul Hasrati, wa anziruhum jevmul Hasrati. I ti podsjeti na dan kajanja. Šta se misli na dan kajanja? Znači ne dan kajanja u smislu kada će ljudi doći tobe pa se pokajati, pa se vrati Allahu Dželešanu. Ne, nego kada će se ljudi kajati u smislu na govoriti joj majko moja da sam uradio to i to. Pa će normalno nevjernik, znači koji će vidjeti, znači kakav mi je ishod. Znači onaj nevini koji vidi kakav mu je ishod, znači normalno će se kajati. Znači zašto? Zato znači jednostavno što je došao dan, znači nema više, ništa mu ne može koristiti onome što radi. Znači vidjet će da će mu džahennem, znači biti vječno boravište. Čak i vjernik će se tada kajati. Znači ovaj dan je nazvan Jevmul Hasra, znači dan kajanja. Zato što će i vjernik tada žaliti. Žalit će kada vidi da je imao priliku i da je mogao da uradi dobro djelo, pa će reći zašto još nisam uradio koje dobro djelo. Znači ovo je, draga braćo, jedna stvar na koju čovjek treba da obrati pažnju. Znači svaki put, i zato zapamti, svaki put kada vidiš priliku da uradiš neko dobro djelo, a nisi ga uradio, znaj da će doći dan koji je nazvan tim danom radi te tvoje prilike koje si propustio. I zato Ibn Qayyim rahmetullahi alejhi kaže kada bi ljudima, kada čovjek dođe na ahiret, kada mu bilo rečeno da se vrati na dunjaluk, najmanje što može da vrati, kaže, vratio bi se samo kako bi klanio dva rekiata. Kako bi klanio dva rekiata na file namaza. I zato, znači, svaka prilika koja se pokaže da učiniš dobro djelo, znači ta prilika se neće vratiti. Znači, bilo da se radi o namazu džematu, bilo da se radi da podijeli. Sad govorimo normalno filam. Bilo da se radi da podijeliš sadaku, bilo da se radiš da ovo, da ovo. Znači, svaka stvar. Znači, koliko si naučio Kur'ana, znači doće dan kada će se kajati zašto nisi naučio više. Jer zamisli kako je. Znači zamisli kako je kada budeš gledao ljude koji se penju. S onome koliko su znali Kur'ana. Pa se neko penje ovliko, neko se penje ovliko i vidiš ljude kako te prestižu. Znači šeći šta? Nije šeći hade maša, neka je. Hajde mu bilo. Ne, nego reći, znači kaj ćeš, zašto ti nisi oti? Znači sak će se kajati zašto nije on oti. I zato znači mladost iskoriste u ovim stvarima. I zato je došlo, znači, da Allah poslanik alejhi salatu vesselam kaže, pošto je došlo hadis koji zabilježi imam Hakim u svom Mustadraku, iqtanima khamsan qabla khamsin. Iskoristi pet stvari prije drugih pet stvari.
Pa između ostalo kaže se šebabek je kable hramik, svoju mladost prije starosti. Znači zato što čovjek kada je mlad, znači ima kuvata, ima snage da učini mnogo, mnogo fini i mnogo dobri i mnogo dobrih stvari. I zato, znači od naziva za sudnji dan jeste jeumul hasrati, znači dan kajanja, znači dan žaljenja. Kada će ljudi kajat se u smislu žaliti zašto nisu radili neke druge stvari na dunjaluku. Također od naziva za sudnji dan jeste al-gašije. Kao što je došlo u suri al-gašije, hal atake hadithu al-gašije. Da li je do tebe došla vijest o gašiji? Znači, gašija, gaš u arapskom jeziku znači nešto što prekriva, nešto što obuhvata. Dan koji, dan koji će, u kojem će ljudi biti obuhvatani, prekriveni. Znači, nešto se misli, znači, misli se kada će nevjernici, odnosno oni koji su u azabu, gdje će biti obuhvaćeni sa kaznom sa svih strana. I zato od načina kažnjavanja džahannama, da nas Allah tabaraka wa ta'ala toga sačuva, jeste da će čovjek neće biti u vatri samo s jedne strane. Vatra će biti ispod njega, iznad njega, s desne strane, s lijeve strane. Sa svake strane će biti vatra. Sa svake strane imaće odjeće od vatre. La havla vola huva, danas Allah tabaraka wa ta'ala sačuva. Znači zamislite sad ovu prostoriju da se nalaziš, a da vatra izlazi sa svih strana. Danas Allah tabaraka wa ta'ala toga sačuva. I zato, znači, od naziva za sunni dan jeste hel etake hadithul gaši. Da li je do tebe došla vijest o gaši? I zato onda vidimo u drugim mjestima gdje Allah tabaraka wa ta'ala kaže jevme jakšavhumu l'azabu min fauqi wa min tahti arđulihim. Znači kada im patnja dođe i kada ih prekrije iznad njih i ispod njih. Znači sa svih strana će ljudi da Allah tabaraka wa ta'ala, da Allah tabaraka wa ta'ala biti u patnji. Također od naziva za sudnji dan jeste jevmul hulud, dan vječnosti. Dan vječnosti. Znači ne da će taj dan vječno trajati, nego taj dan je znači uzrok vječnosti. I poslije tog dana, znači oni koji uđu u džennet i koji uđu u džehennem, znači i džennet i džehennem su vječni. Znači oni koji uđu u džennet jedan put, nikada više iz njega izaći neće. Oni koji uđu u džennet jedan put, nikada više iz njega izaći neće. Međutim, oni koji uđu u vatru, znači oni koji su ušli u vatru, a bili su vjernici, znači ušli su u vatru radi svojih griha, oni će nakon što, znači, završe tu svoju kaznu, izaći iz vatre, i uzvišeni Allah tabarak wa ta'ala će uvesti u džennet. Međutim, džahnem je vječan. I zato mišljeni ahli sunnata val džamaata da je džahnem vječan. Prenosi se, rečeno je, znači da se prenosi, da jedan broj uleme smatro da će doći vrijeme kada će džahnem nestati. Znači kažu da se to prenosi od nekog broja selefa, međutim mišljenje koje od selefa, znači mišljenje koje ispravno kod ahli sunnata val džamaata jeste da je džahnem vječan. Znači kao što je džennet vječan, isto tako je džahnem vječan. Također, od naziva za sudnji dan jeste jeumul hisab. Je uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala kaže lahum azabun šedidun bima nesu jeumul hisab. I oni će imati žestoku kaznu zato što su zaboravili na dan polaganja računa. Jeumul hisab, dan polaganja računa. I zato prošli put smo spomenuli onu lijepu izreku od imama Ali radijallahu ta'ala anhu. Ali radijallahu ta'ala anhu kaže, znači budite sinovi ahireta, a nemojte biti sinovi dunjaluka. Jer kaže, danas su djela bez polaganja računa, a sutra će biti polaganje računa bez djela. Znači dan polaganja računa gdje će svaki čovjek polagati račun, i normalno o tome ćemo doći. Također od naziva za sudnji dan jeste al-waqi'a. Iza waqa'ati al-waqi'a, lejsa li waqa'atiha kathiba. Al-waqi'a u arapskom jeziku znači nešto što se desilo. Nešto što se desilo. Zašto uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala, odnosno događaj koji se desio? Zašto uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala sudnji dan naziva ovim imenom? Sudnji dan još nije došao. Međutim, uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala ga spominje kao da se desio, odnosno događaj koji se desio. I zato vidite, znači, oni koji razumiju arapski jezik, znači, uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala kada govori o sudnjem danu, govori o prošlom vremenu. Znači, kao da je sudnji dan već bio, a on nije bio. Zašto to? Zato što je to jedan od načina, odnosno stilova arapskog jezika. Da govoriš onoj stvari, budućnosti koja će se desiti, međutim da je spominješ u prošlom vremenu. Zašto u prošlom vremenu? Znači, nešto što se desilo u prošlom vremenu, ono se desilo, ali tako? Svi znaju da se to desilo. Nema sumnje, hoće li biti, neće li biti. Međutim, uzvišeni Allah, tabarak wa ta'ala, govori o nečemu što će doći, da će se desiti. Kao da nam kaže, ma to će sigurno biti kao da je već bilo. Znači, kao što se ubijeđen one stvari koje su se desile. Znači, budi isto tako ubijeni da će biti sudnji dan. Naprimjer, govorimo o prvom svjetskom ratu, drugom svjetskom ratu. Sumnja li ko prvi svjetski rat ili drugi svjetski rat? Ne sumnja, zato što je bilo i prošlo. Allah Đelešanu nam tako govori o sudnjem danu. Znači, kao da je bio. Znači, sigurno će se desiti. Znači, kao da je već bio.
Također od naziva za sudnji dan, draga braćo, jeste jevmu talak. Je uzvišen je Allah tabarak wa ta'ala kaže li unzira jevmu talak, na primjer gdje se spominje. Jevmu talak znači dan susreta, odnosno dan sastajanja, gdje će se ljudi sastati. Pa se između ostalo kaže da će se tada, znači da je to dan, znači zašto je nazvan u Kur'anu jevmu talak, dan sastajanja? Zato što je to dan u kojem će na jednom mjestu biti i Adam alaihi salam, znači otac čovječanstva, a isto će tako biti njegovo posljednji i posljednji unuk, odnosno, kako bi, razumiješ sada nazval, to jeste posljednji čovjek na dunjalu koji se rodio. Znači, svi ljudi na dunjalu, što su ikada živjeli, strešćuje se na dunjalu na jednom mjestu. Od prvog čovjeka koji se prvi rodio na dunjalu, pa do onoga koji se posljednji rodio na dunjalu. Također, od naziva za sudnji dan jeste Jeumut Danat, znači koji, bukvalno kad bi preveli, bio bi dan dozivanja. Znači dan u kojem će biti mnogo dozivanja. Znači dozivanje u smislu da će ljudi zvati druge ljude, da im pomognu, međutim oni im neće pomoći. Dan u kojem će čovjek svaki biti prozivan i bit će prozivan da polaže račun. I zato znate onaj hadis koji smo više puta citirali, da uzvišeni Allah tabarak wa ta'ala, da Allah poslanih sallallahu alaihi wa sallam kaže, kao što je došlo hadis koji zabilježi imam Buhari u svom sahihu, znači da nema čovjeka da mu se uzvišeni Allah tabarak wa ta'ala neće obratiti, da mu se uzvišeni Allah tabarak wa ta'ala neće obratiti na sudnjem danu. Dobro, sada kad znači govorimo o sudnjem danu, znači brate, pođe draga breću na ove stvari. Znači sada govorimo ovdje, ne znam da li sam to rekao ovdje, znači o nečemu što slobodno možemo nazvati putovanje u vječnost. Znači, pazite, mi u ovo vjerujemo. I kroz svaki ovaj moment mi ćemo proći. I zato čovjek dobro treba da obrati pažnju na ovu stvar. Vidjeli smo tamo prvi moment kako će se desiti kada čovjekova duša bude napuštala tijelo. Kada čovjekova duša bude napuštala tijelo. Sada ovdje vidimo jedan drugi moment. A to je prva stvar kako će početi sudnji dan da nastupa. Pa tako, draga braću, prvo sa čim će početi da nastupa sudnji dan jeste nešto što se zove puhanje u rog. Jeste nešto što se zove puhanje u rog, odnosno esur. Znači nešto u što će se puhnuti, odnosno rog. I zato ovaj izraz esur, koji znači onaj rog, znači, s obzirom da u arapskom jeziku može da ima više značenja, ljudi su dolazili, kao što zabilježi imam Tirmizi u svom sunanu, za ovaj hadis šejh Albani kaže da je vjerodostojan, da je Abdullah ibn Amr al-As radijallahu ta'ala anhu, kaže da je došao Arab, odnosno Beduin, Allahom poslaniku alaihi salatu wasalam, rekao mu šta je to sur? Pa mu Allahom poslaniku alaihi salatu wasalam kaže, qarnun yunfahu fihi. Kaže, to je rog u koji će se puhnuti. Znači, kao što su prije ljudi, kao što ste gledali ono filmovima, onaj rog kroz koji se puše, znači, kako bi se stvorio veliki zvuk, znači, sudnji dan će nastupiti sa tom stvari. Znači, tako što će uzvišeni Allah, tabaraka wa ta'ala, narediti meleku. A to je melek koji se zove Israfil. Jedan broj uleme, kao što imam Huleymi, je spomenuo konsenzus islamskih učenjaka da onaj melek koji će puhnuti u rog, da se zove Israfil. Melek Israfil će puhnuti u rog, od kojeg će se stvoriti toliki, da kažemo, zvuk, da sve ono što je u tom momentu bilo živo na nebesima i na zemlji, da će pomrijeti. Znači od tog velikog straha. Međutim, imam Hakim je zabilježio u svom mustadreku od Abu Hurere radijallahu ta'ala anhu, znači jedan hadis u kojem se govori malo preciznije o ovom puhanju rog. A to je, znači vi znate da uzvišeni Allah tabarak wa ta'ala kada opisuje meleke, u Kur'anu kaže وَيَفْعَلُونَ مَا يُؤْمَرُونَ, i oni čine sve što im se naredi. Znači, لَا يَعْصُونَ اللَّهَ مَا أَمَرَهُمْ وَيَفْعَلُونَ مَا يُؤْمَرُونَ. Oni nisu nepokorni Allahu tabarak wa ta'ala, onome što im naredi, izvršavaju ono što se naredi. Znači, meleci ne znaju ništa drugo osim izvršavanje čega? Osim izvršavanje naredbe. Međutim, melek koji je uzvišeni Allah tabarak wa ta'ala zadužio za puhanje u rog, znači od onog momenta, od kada je dobio tu zadaću, pa do dan danas, znači taj melek drži svoja usta na tom rogu. I svoj pogled nikako ne skida sa arša, čekajući Allahu tabarak wa ta'ala naredbu da se puhne u rog. I zato imam Hakim zabilježio u svom mustadraku od Abu Hurajre radijallahu ta'ala anhu, šejh Albani rahmetullahi alejhi kaže za ovaj hadis da je vjerodostojan, inna tarafa sahibi suri munzu wukila bihi musta'iddun yanzuru ila al'arshi. Kaže zaista, kaže pogled meleka
misli se ovdje na Israfila, koji je zadužen za puhanje u rog, od kako mu je ta zadaća data, svoj pogled nikako ne trpne okom. Znači, njegov pogled je usmjeren ka aršu. Mahafete i straha da kada trpne, da mu u tom momentu neće doći naredba, neće doći naredba da puhne. Također, imam Tirmizi u svom sunanu je zabilježio hadis u kojem Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam također opet još detaljnije pojašnjava ovo. Pa u jednom hadisu Allahu poslanik alaihi salatu wasallam hadis je također vjerodostojan, kaže kako da uživam. Kako da uživam? Kaže kada je melek Israfil, melek za puhanju, kaže kada je svoja usta stavio na rog, znači primako svoja usta rogu, znači normalno zato što se približio sudni dan, i kaže pogled nikako ne skida, kaže čekajući moment kada će mu biti naređeno, kada će mu biti naređeno da puhne u rog. I zato kao što ćemo vidjeti, znači da ispravno mišljenje kod islamskih učenjaka, znači da kada je u pitanju puhanju u rog, da imaju dva puhanja u rog. Znači jedno puhanje u rog, znači kada će umrijeti sve što ikada bilo živo na nebesima i na zemlji, a poslije toga kada će ponovo, znači od istog takvog zvuka, od istog takvog stravičnog zvuka, kada će sve biti oživljeno. Ono što nam je došlo u sunnetu Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam, jeste, draga braćo, kao što je došlo hadisu muslima od Abu Hurajre radijallahu ta'ala anhu, da će se sudni, odima negdje neka kesa, neko staje na njih. Znači, znači da će se sudnji dan desiti u petak. Znači s obzirom znači da dan petaka u petak ima svoje odlike, između ostalog od odlika petka jeste da će to biti dan kada će biti sudnji dan. Pa tako je zabilježio imam Muslim u svom sahihu, od Ebu Hurere radijallahu ta'ala anhu, da Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam kaže khayru yawmin tala'at alayhi ash-shamsu yawm al-jum'ah. Najbolji dan, znači u kojem je sunce izašlo, znači najbolji dan od dana, misli se od sedmični dana, u dana u sedmici, kaže jeste džuma, to jeste petak. Kaže to je dan u kojem je stvoren Adam. To je dan u kojem je ušao u džennet, u kojem je izašao iz dženneta i kaže to je dan kada će se desiti sudnji dan. Znači normalno, znači dan petak ima dosta svoje odlike. Znači bilo je uleme koje je pisala zasebna djela o hasais, odnosno specifičnosti odlikama dana petka. Naprimjer, Ibn Qayyim, rahmetullahi alihi, u svom dijelu Zadul Ma'ad govori o ome, pa se možete tamo vratiti. Međutim, ono što je došlo od odlika petka jeste da Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam kaže فَأَكْثِرُوا مِنَ الصَّلَاةِ عَلَيَّ. Pa u tom danu što više donosite salavata na mene. I znači zato je pohvalno sunnet Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam da se u tom danu donosi što više salavata. I zato znači kad kreneš na džumu, znači što više govori Allahumma salli ala Muhammed wa ala Muhammed, znači uopšte, znači da čovjek donosi što više salavata, znači potrebno je, znači od stvari koje su potrebne čovjeku. Sada, znači da vam kažem, to sam ukratko bio spomenuo, znači kod islamskih učenjaka, puhanje u rog se spominje na nekoliko mjesta u Kur'anu. Naprimjer, uzvišen Allah tabarak wa ta'ala u suri An-Naml ili u suri Zumar spominje puhanje u rog. Pa u suri Zumar kaže thumma nufiha fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun. Pa će se puhnuti drugi put u rog, pa će kaže onda oni svi ustati. Prvo puhanje u rog kada se desi, umrije će sve što ikada bilo živo na nebesima i na zemlji. Osim određenih osoba, znači osim određenih vrsta, to ćemo spomenuti. Međutim, drugi put kada se puhne u rog, tada će šta? Tada će sve ustati. Postoji jedan broj uleme, znači ovo mišljenje, znači da se radi o dva puhanja u rog, to je dobro veliki broj uleme, među ima imam Kurtubi, među ima Ibn Hajar al-Asqalani i drugi. Međutim, da znate da ima uleme koji kaže da će biti tri puhanja u rog. Među njima je Hafiz ibn Kesir i Šejhul Islam ibn Tajmija. Zato što uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala kada u suri An-Naml govori puhanju u rog, kaže puhnut će se u rog i prestravit će se svi oni koji su na nebesima i na zemlji. Pa iz ovog kuranskog ajeta, znači Hafiz ibn Kesir i drugi su razumijeli, znači da ima puhanje kada će se ljudi prepasti, kada će se prestraviti. Drugo puhanje u rog da će biti kada će svi umrijeti. Međutim, treće puhanje u rog će biti kada će se biti uživ. Znači, oni razumiju ovaj ajet da se to radi o posebnom puhanju rog. Međutim, Allah najbolje zna da ispravlije mišljenje da se radi o dva puhanja rog. I da ovaj ajet u kojem se spominje da će biti prestrašeni, znači, nema kontradiktornosti. Znači, normalno ljudi će se kad ga ispočetka čuju, prestravit će se. Međutim, od tog straha će umrijeti.
Međutim, od tog straha će šta? Od tog straha će umrijeti. I poslije toga će doći. Međutim, u svakom slučaju, znači, vidite da se na ovo razilaženje, jer ću vam kasnije napomenuti, znači, da među ehli sunnetu al džematu, mada se možete začuditi na ovo što ćete čuti, znači, u nekim stvarima ima razilaženja i u stvarima koje su vezane za akidu. Međutim, nekim malim stvarima. I zatim stvarima na koje se ne gradi, tako da kažemo, mnogo nekih drugih stvari. Znači, pogledajte ovdje, znači, bilo kako bilo. Znači, čovjek vjerovao da će biti dva puhanja u rok, ili da će biti tri puhanja u rok. Znači, nema tu, tako da kažemo, da se pojavljiva nešto kao rezultat, da se pojavljiva nešto kao rezultat. Međutim, kasnije ću vam malo više o tome spomenuti. I zato jedan od dokaza da će biti dva puhanja u rok jeste hadis koji je zabilježio Imam Buhari Muslim u svojim sahihima od Ebu Hurajre radijallahu ta'ala anhu, da je poslanik alejhi salatu vesselam rekao ma bejna nafqatayn. Kaže, između dva puhanja u rog je toliko i toliko. Pa se spominje šta? Pa se spominje se dva put puhanja u rog. Sad obratite pažnju u ajetima u kojima se govori o puhanju u rog. Uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala kaže i puhnuće se u rog, umrijeće sve što je na nebesima i na zemlji, osim koga Allah tjedne. Znači, kada se spominje puhanje u rog, spominje se jedno izuzimanje. Nekih koga Allah hoće. Šta se pod ovim podrazumije? Znači, postoje, da tako kažemo tako, ljudi, vrste ljudi i osobe, koji neće umrijeti prvim puhanjem u rok. Nego će šta? Nego će ostati žive. Znači, uzvišeni Allah, tabarek ve ta'ala, određene osobe, vidjet ćemo koje su to, kako u stvari ulema spominje, da određene osobe neće umrijeti nakon prvog puhanja u rok. Odmah da vam kažemo, znači, da po pitanju ovoga, znači, imamo ajet. I uzvišeni Allah, tabarak wa ta'ala, kaže osim koga Allah tjedne. To jest, osim koga Allah tjedne, neće umrijeti. Međutim, nemamo vjerodostojan tekst koje su to osobe. Znači, da je došlo od hadis poslanika, alaihi salatu wasalam, da su to šehidi, da su to poslanici, da su to ovi. Ne, nema. Nego samo imamo ovaj ajet. I onda je ulema uopšte posmatrala neke dokaze i pokušala da dođe do zaključka kako bi to mogao da bude. Pa tako se prenosi od jednog broja uleme, kao što, na primjer, prenosi se od Ibn Hazma, rahmetullahi alihi, da kaže da su to meleci. Ibn Hazm kaže to su meleci. Oni, kaže, neće nikako umrijeti. Onda on pojašnjava, kaže, zato što su oni stvorenja koji nemaju duše i, kaže, zato neće umrijeti. Poslije jedan broj uleme koji kaže da se to radi ovdje samo određenom broju meleka. Da se radi o Džibrilu, Mikailu, Israfilu, meleku smrti i tako dalje. Jedan broj uleme, kao što je na primjer Hafiz ibn Kesir, kaže da se tu radi o šehidima. Šehidi neće umrijeti. Zašto? Zato što uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala kaže da su ahja'un 'inda rabbihim yurzaqun. Da su oni živi kod svog gospodara i da im dolazi obskrba. Kaže, oni su od oni. Znači, ako su oni živi, znači oni su živi u džennetu. Znači, vidjeli smo da su duše šehida, šta? U džennetu. Kaže, oni neće zadesiti. Jedan broj kaže, znači, svi oni koji su umrli dok tog nastupanja, njih neće zadesiti ova smrt. To jeste, znači, duše će im ostati u životu, kao što smo pojasnili, šta se dešava sa dušom i tijelom. Međutim, draga braćo, s obzirom da ovdje nema vjerodostojnog teksta, znači ono što mi se čini, Allah najbolje zna, da je ovdje najispravnije mišljenje oni koji kažu, a među njima je šejh Islam ibn Tajmija, isto imam Kurtubi i drugi, koji kažu da kada govore ovim osobama koji su izuzeti, kažu Allah najbolje zna o kome se radi. Znači, ima osoba, znači, da li su to, znači, oni koji su u džennetu, da li su to ovi, međutim, ima osoba, međutim, za koje tačno ne znamo ko su. Jer ako bi pogledali, na primjer, kada se govori o sudnjem danu i poslanicima, znači, vidjet ćemo hadis gdje poslanik, alejhi salatu vesselam, kada spomnije, kaže da će se, da kada dođe sebi, kaže, vidjet će da je Musa, pa kaže, ne znam za Musu da li je pa unesvijest ili nije. Znači, što znači da će to puhanje u rok, znači, shodno jednom broju leme, kao kaže, obuhvatiti poslanike. Međutim, u svakom slučaju, znači, da znate da se jedan broj leme, znači, kao što je, na primjer, šejh Islam bin Tajmije i drugi kažu, znači, da imaju osobe, međutim, da tačno, da ne možemo da kažemo ko su te osobe. Znači, uzvišeni Allah, tabarik wa ta'ala, će određene osobe iz počasti prema njima zadržati u životu u tom momentu. Znači, da li se tu radi o šehidima ili o nekim poslanicima novima, Allah najbolje zna, ali to je Allahova tabarak wa ta'ala počas koja će zadesiti određene vrste ljudi. Ovdje smo otprilike s ovim završili, znači, što se tiče puhanju rok.
Međutim, ja bih sada želio ovdje da napomenem, draga braću, neke stvari koje su uzgred, tako da kažemo. Znači, spomenuli smo, dotakli smo se nekih pitanja. Ovdje hoću da spomenem jednu veoma bitnu stvar. Jedna, u stvari, dvije bitne stvari. Prva bitna stvar, znači, ovdje jeste, Allah vas nagradio, znači, da vidite da su nekim stvarima, znači, čak ako se radi o akidi, ulema ehli sunnata wal džemata razišla. Nekim stvarima. Zato kada bi rekli, znači, ko su ehli sunnata wal džemat? Koji je onaj koji je na mezhebu, odnosno pravcu selefa? I tako dalje. Znači, kažemo, to su oni ljudi koji svoju vjeru uzmaju iz Kur'ana i sunnata, i džma'a i analogije. Znači, izvora šarijata. Kur'an, sunnat, i džma'a i kijas. Normalno, znači, kod ehli sunnata wal džemata, kada su pitanju načela akide, i osnovne stvari akide, tu ne postoji razilaženje. Međutim, po pitanju nekih stvari postoji razilaženje. Međutim, kažem opet neki mali stvari. Tako, na primjer, su se ashabi Allahovog poslanika, alihi salatu wasalam, razišli oko nekih stvari. Koji, na primjer, stvari, normalno, poznato vam je, i zato govorim, s obzirom da mislim da vam je poznato, znači da su ashabi razilazili u stvarima, ono što mi kažemo fika. Međutim, da znate da su razilazili u nekim stvarima koji su vezani za akidu. Na primjer, jedna od tih stvari jeste viđenje, odnosno da li je Allahov poslanik, alihi salatu wasalam, vidio uzvišenog Allaha tabaraka wa ta'ala kada je bio na Isra i Mi'rađu. Pa Aisha radijallahu ta'ala anha, kao što je zabilježio ima muslim u svom sahihu, kaže da je poslanik alejhi salatu vesselam vidio Allaha dželle šanuhu na Isra i Mi'rađu, neka zna da je potvorio ili neka zna da je slago. Međutim, veliki broj ashaba su smatrali da je poslanik alejhi salatu vesselam vidio uzvišenog Allaha tebareke ve taala. To je na primjer jedna stvar. Druga stvar, ovdje vidite neke stvari koje su vezane za sudnji dan, to jeste detalji. Kod ehli sunnata wal džemata postoji razilaženje. Naprimjer, spomenuli smo, kada smo govorili o mjestu boravka duša. Znači, vidjeli smo da jedan broj uleme kaže, naprimjer, spomenuli smo za duše vjernika, jedan broj uleme kaže da su oni u džennetu, je li tako? Međutim, drugi broj uleme kaže da mu se kabur pretvori šta? U džennetsku baštu. Je li da mu se kabur proširi, tako dalje, kao što je došlo od Isu Tirmizije. Znači, međutim, jedno i drugo upuću na što? Znači da čovjek u tom periodu uživa, da vjernik uživa. Znači ta stvar nije nešto na osnovu čega se gradi nešto. Kao što je, na primjer, slučaj kada je u pitanju stvari sifata Allahu tabaraka wa ta'ala svojstava. Gdje smo rekli da je mišljenje ehli sunnata wal džamata, da se Allah tabaraka wa ta'ala opisuje onako kao što je opisao sebe u Kur'anu. Znači sve ono što je pripisao sebi u Kur'anu, to mi sebi pripisujemo. To mi pripisujemo uzvišenom Allahu tabaraka wa ta'ala. Znači tu nema razilaženja kod ehli sunnata wal džamata. I zato vidite izreke ehli sunnata wal džamata kako su došle žestoke u tom pravcu. Da onaj koji opiše Allaha tabaraka wa ta'ala sa nečim drugima, nešto nazvao sebe, da je taki i taki, da onaj, znači pogledajte njihov stav prema džahmijama, prema ovim, znači pogledajte. Međutim, u nekim stvarima, da kažemo, u malom broju stvari, i nekim stvarima na kojima se ne gradi nešto, znači vidite da postoji razilaženje. To je jedna stvar. Druga stvar, draga braću, znači, ovo je stvar sada vezana za nešto što se zove menheđ, način poimanja vjeri. Jer danas, znači, koliko je danas ljudi, znači, koliko se danas dešava razilaženja među muslimanima radi pogrešnog poimanja, da kažemo, vjere. To je normalna stvar koju svi znamo. Jer pogledajte ovo danas. Naprimjer, danas, mi kada govorimo o šijama, znači, neko će reći, nemoj govoriti o šijama i oni su muslimani, govori la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ja vama kažem jednu stvar. Da šije mrze više vas i mrze više sunnite, nego što kršćani židovi vas mrze. I zato ću vam donijeti hiljadama dokaza na to. Kada su Osmanlije došle pod zidine Beča, koji je vratio? Vratili šije koji su udarile na Osmansku državu. Sada vaša braća u Iranu, u Teheranu nemaju ni jednu jedinu džamiju. Ni jedna jedina džamija sunnitska ne postoji u Teheranu. A pogledajte, u svakoj vlaškoj državi ćete naći. U Teheranu postoji ni jedna. Ja čitao sam intervju u časopisu koji zove Međelle, znači časopis se zove Međelle, tako mi je naziv, Međelletul Međelle, od predstavnika sunnija u iranskom parlamentu, gdje kaže, znači još uvijek nemamo ni jednog mesdžida u Teheranu. Kaže, obratio sam se Hamaneju, kaže,
obećao mi je, međutim ne nalazi se još uvijek ni jedan. Jedan se ne nalazi. E gledajte sada. Dalje pogledajte danas, znači koji nered Iran kao država izaziva u sunnitskim zemljama. Znači pogledajte, zamalo nije došlo do građanskog rata u Bahreinu. Radi koga? Radi šita. Zatim pogledajte ono što se danas dešava u Siriji. Znači, u zemlji koja je spomenuta na toliko mjesta u Kur'anu, nijedno mjesto nije spomenuto u Kur'anu toliko kao sveto i mubarek mjesto kao što je to spomenut Šam. Kao što je to spomenut Šam. Šam obuhvata, znači, današnju Siriju, Palestinu, Liban i Jordan. Međutim, središte svega toga je Sirija, središte svega toga je Damask. I zato, subhanallazi asra bi abdihi, i druge, znači, odnosi se na Šam, znači, Bejtul Maqdis i ono što je oko njega. Međutim, običaj kažem, ljudi, kad spomene Šam, misli se tačnije na Damask. Međutim, znači, Palestina, znači, Bejtul Maqdis i ono, ove države koje su okolo, podrazumijeva se kada se spomene na Šam. Znači, danas, draga braću, znači, Allah volja je bila da se na čelu te države nalazi jedna sekta koja zovu Alevije. Alevijska sekta. Alevijit, kao ju ovdje nas. Znači, to je jedna sekta šija. To je uzu billahi ta'ala, su ljudi koji vjeruju trojstvo. Znači, vjeruju trojstvo da je to Allah, Muhammed i Ali. I Ali, radijallahu ta'ala anhu. Zatim sekta, na'udhu billahi ta'ala, koji znači, imaju tolike gluposti, nebuloze, na'udhu billahi ta'ala, kada vide oblak, dozivaju Ali, radijallahu ta'ala anhu, pa kažu grmljavina, to je njegov bić. Na'udhu billahi ta'ala, od stvari. Znači, danas ta sekta, znači, u Siriji ne postoji ni 10%. Međutim, došli su do vlasti. Znači, ovaj predsjednik koji je došao prije ovoga, ovaj Hafiz al-Asad, znači, on je bio iste sekte, onda je normalno, znači, tu sektu podržao. Znači, danas, draga braću, znači, od ovih nekoliko dana, koliko su počele demonstracije, znači, u Damasku, u Siriji je poginulo preko 800 ljudi. Znači, preko ovih demonstracija. Znači, ovo samo 3 sedmice koliko se dešava, znači, preko 800 ljudi je poginulo. Znači, brojevi ljudima koji su zatvor, znači, Allah najbolje zna koliko su. Znači, prije dvije večeri je jedan naš šejh, znači jedan onaj moj šejh, šejh Muad al-Khatib, uhapšen i još uvijek nije pušten iz zatvora. Pa zato bi od vas zatražio i svi oni koji slušate da zamolite Allah tabaraka ta'ala za šejha Muaza, da ga Allah tabaraka ta'ala oslobodi od ovi njihovi, da kažemo, vlaških ruka. Znači, ruka koji su gore od vlaških ruka. I tako da kažem, znači, 800 poginuli i drugi. Znači, pogledajte, znači, danas i onda ti danas dođe čovjek koji ti kaže, svi oni govore la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Svi smo mi braća. Znači, ko kaže da Ali je Bog, na'udhu billahi ta'ala, i koji kaže ovo, znači, svi smo mi braća. Znači, draga braćo, to je problem gdje? U poimanju vjere. To je problem gdje? U poimanju vjere. I zato, kako poimati vjeru? Odnosno, da se naučimo, da se vjera uzima iz dokaza Kur'ana i sunnata jasnog, je osnova i najveća blagodat koju ti uzvišeni Allah tebareke ve taala može podariti nakon što te da kažeš la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah. Ovo spominjem zašto? Zato o tome sam govorio u predavanju u srijedu, međutim ponovit ću ga sada opet. Znači, draga braću, ima ljudi u ovom vremenu koji vjeru razumiju tako, pa kažu mi živimo u teškom vremenu. Pa hajde gdje god vidimo da neko od uleme da je nekada dozvolio nešto gdje možemo sebi olakšati, uzijet ćemo po tom mišljenju. Nije bitno na što upućuje dokaz. Međutim, ako je rekao sad, na primjer, Ibn Hazm da može muzika, hajde što nećemo slušati muziku. Ako je rekao ovaj da može ovo, sve što nećemo uzeti po ovdje. Znači, tako poimaju vjeru. E sada ja vama kažem ovdje jednu stvar. Draga braćo, kroz istoriju Islama, ulema koja je živjela. Znači, mi smo prije svega ubijeđeni da nije niko ne pogriješiv osim poslanika alejhi salatu vesselam. Poslanik u dostavljanju objave ne pogriješiv. Svak drugi od uleme je pogriješio. I zato je ulema govorila, kada dođe hadis koji je vjerodostojan, moje mišljenje suprotstavlja tome, prihvatite, uzmete hadis. I to je govorio imam Ebu Hanife. A i drugi, kada dođe hadis vjerodostojan, to je moj mezheb, to je moje mišljenje. Međutim, šta je sad ovdje bitno? Znači, bitno je, znači, da kažemo da je ulema, znači, koju mi poštujemo. Pogledajte prvog Ibn Hazma, a spomenut ću vam neke stvari vezane. Ibn Hazm je jedan od najvećih alima i najveće inteligencije kojeg je ovaj umet dao. I zato ja, znači, moje skromno mišljenje, kada bi mene neko upitao koja je najveća inteligencija ummetu od normalno nakon prvih generacija, rekao bi Ibn Hazm i šejhul Islam Ibn Tajmije. I zato Ibn Hazm, na primjer, koji je došao nekoliko stotina godina, 5-6 nekoliko stoljeća poslije, ne spominje nikad hadisu muhalli, a da ne spominje sa senedom od sebe pa sve do,
sve do poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I zato, na primjer, znači, došlo je, znači, dosta izreka o Ibn Hazmovom znanju. Na primjer, Iz ibn Abdissalam je govorio, nisam počeo da izdajem fetve. Znači, sve dok nisam pročitao Muhallu. To je veliko djelo od Ibn Hazma. Šije Kureim koji je došao ovdje, znači, veliki šije, ali, znači, ima ders, znači, sedmični iz Muhalle. I rekao mi je, znači, meni je lično rekao kad smo bili, kaže, nećeš razumiti fik dok ne pročitaš Muhallu od Ibn Hazma. Međutim, spomenut ću vam neke, tako da kažem, greške, odnosno stvari, gdje svak može skontati da je to greška. Međutim, mi uvažavamo Ibn Hazma. I pogledajte, ovdje sam spomenuo, Ibn Hazma kaže tako. Znači, mi ehli sunnet vel džemat, poštujemo ulemu i prihvatamo ona mišljenja koja su u skladu. I kad navodimo njihove greške, kažemo, znači, spominjamo mišljenje, međutim, kažemo da su tu pogriješili. Ali poštivanje ima, međutim, nema slijepog slijeđenja. I zato hoću da vam kažem da je ulema uvijek, draga braćo, imala neke, tako da kažemo, propuste. U smislu, čovjek kao čovjek, njegovo lično razumijevanje, ili do njega nije došao hadis i tako dalje. Pa tako, na primjer, imate mišljenje u mezebu imama Malika da je dozvoljeno jesti meso čuke od psa. Da je dozvoljeno jesti to meso. Znači, to je mišljenje u mezebu imama Malika. Znači li sad to skupo meso da ćeš ići po forci gore i gonjet kerove, razumiješ, klati, ja se ženi kaže, ženi, da mi napravi, kao se kaže, napravi japrak, napravi ovo, razumiješ, na meso čuke. Znači, ako je, hoćeš li tako razumijevati, jer reći, hajde, razumiješ, to neću. Kod imama Ebu Hanife, rahmatullahi alihi, imam Ebu Hanife je smatru da ono, znači, na primjer, kada bi se napravi alkohol od pšenice ili ječma ili tako dalje, i popiješ ga u dozi koju ne opija, kaže da je dozvoljeno. To smatru imam Ebu Hanife. Zato što od njega nije došlo hadis u kojem se kaže ono što opija u velikim količinama i u malim količinama je zabranjeno. Znači, potom je čovjek da popije čašu pive, može. Znači, ovo se prenosi od Ebu. Međutim, nije to mišljenje hanefijske pravne škole. Zašto? Zato što posle toga došli Ebu Jusuf i Muhammed, znači, do njih došlo hadis i rekli neispravno mišljenje Ebu Hanife. I nikada kroz istoriju hanefijskog mezeba niko nije u ovoj meseli izdao fetvu po mišljenju imama Ebu Hanife. Nego su svi govorili Ebu Jusuf i Muhammed. Zašto? Zato što su to smatrali, znači, da izdaš fetvu po mišljenju Ebu Hanife gdje nije došlo do njega hadis. Pored takvog jasnog hadisa, znači, smatrali to kretenlukom, da tako kažemo, znači, današnjim jezikom. I zato je ulema govorila, kao što je spomnio imam Šaukani i drugi, da onaj koji uzima ovakve stvari, koji ovakve stvari uzima od uleme, znači da taj čovjek može da ode u nevjerstvo, zato što se igra sa vjerom. Zato što se igra sa vjerom. I zato nemate mezheba, a da nije imao nekog propusta. Ibn Hazm, evo, spomenuli smo ovo. Ibn Hazm je pripadao zahirijskoj, bukvalističkoj školi. Znači, koji su bukvalno neke tekstove shvatali. Na primjer, spomenut ću vam primjer, spomnio sam u srijedu ovdje. Ibn Hazm, na primjer, kada govori o hadisu, znači imate hadis da poslanik alejhi salatu vesselam kaže, neka niko od vas ne mokri u vodu koja stoji, u stojeću vodu, a zatim da se kupa sa tom vodom. Znači ovdje prije svega poslanik alejhi salatu vesselam podrazumijeva, misli, znači prije zato što su ljudi koristili, znači nije bilo česmi, nego voda stoji u nešto. Da ne dođeš sada i pomokriš se tu kako bi uprsko tu vodu, znači pokvario tu vodu za korištenje. Nemoj to učiniti. A drugo, ta voda se onečistila. I zato ođeš sa tom vodom kupati. Ibn Hazm koji je bukvalno razumijevo, kaže, ako bi došao čovjek, izvršio veliku nuždu, ne malu, jer hadis kaže, spomni samo malo, ako bi došao i izvršio veliku nuždu, kaže, može. Ako bi došao nešto se pomokrio, pa to, tu mokraću prosu vodu, kaže, može. Samo ne smiješ ti direktno da se mokriš, ti direktno da se kupaš. Znači, pogledajte, imam Ibn Hazm. Znači, imam Ibn Hazm. Znači, hoćeš doći sada i govoriti ljudima, vjero da islam, znači da se možeš pokakati u vodi posle toga da se kupaš tom vodom. Vala havle, vala kuvati ila bilo. Vala havle, vala kuvati. Hoće li ko tako razumjeti? Hoćeš razumjeti vjeru, razumiješ, da odeš i kaže, slušaj, razumiješ, može jedna, kako se kaže, može jedna čaša pive, a po mogućnosti da budu ćevapi, razumiješ, na, razumiješ, na mjesto od kerova sa force. Znači, ovo nije, braću, smiješno, ovo je uistinu tako. Znači, može li neko sebi dozvoliti da ovako poima vjeru? Ne može. E zato onda isto tako razumiješ poimanje vjere koji kaže, e onaj kad hoće da se ženi, međutim nema uslova, hajde, može po, razumiješ, mišljenju bez staratelja, niko da ne bude staratelj, jer rekli smo nekim stvarima, starateljstvo može da padne sa, razumiješ, da niko ne zna, razumiješ, može ovo bez staratelja, može muzika po mišljenju Ibn Hazma, može ovo po, znači vjeru napraviš sebi, znači, dernek pravi, odlično, dernek. Znači, draga braću, sad se vraćamo na jednu stvar, znači ovo sad više nije smiješno, ovo je poimanje vjere. Ako ne možeš nešto da uradiš, ne možeš nešto da uradiš. U smislu, imaš slabost kod sebe.
I ne možeš to da uradiš. Nemoj je sebi pravda da je u redu. Radiš, znači bolje ti je da činiš neku stvar. Međutim, znaš da ne radiš ispravnu stvar. Ali bori se sa sobom, govori sebi. Bori se sa svojim nefsom. A ne na moj Boga traži, e Boga ti maliko da kaže da to tako i tako može. Onda kaže, alhamdulillah kad ima taj, da je rekao. Hoćeš ovo, ima liko da je rekao, na Allah mi ljudi ovako razumijaju, ima liko da je rekao, ma ima ona, e, odlično. Rekao ovaj, rekao, kamate, kaže, ima liko da je rekao, Boga ti, je liko dozvolio da se može kamata taj i ta. Pa nije jedan, bila dozvolio i sto. Znači, ti ćete danas, razumiješ, dan imate BBI banku. Ne se Allah smiluje da je oprosti i da se pokaja Allah. Znači, danas će vam čovjek koji ništa ne zna o vjeri reći da su kamate BBI banke, znači, gore nego bilo koje druge kamate. Znači, čovjek koji ne zna A o vjeri će reći kamata BBI banke, iako je nazivaju nekim drugim imena, gore nego druga kamata. I neko će doći, pita ima li ko da je to dozvolio, nije dozvolio jedan, desetoro je dozvolio, dvajestoro je dozvolio. Znači, kažu mi živimo, znači, ima ljudi koji ovako razmišljaju. Ja i ti razmišljamo i kažemo, slušaj, može li to po islamu ili ne može? Ima li dokaz, može ili ne može? Pa kažemo, razumiješ, ako bi nam rečeno bilo da na glavi stojimo radi islama, stajat ćemo na glavi islama. Međutim, ne razmišljaju svi tako. Ima ljudi koji kažu, slušaj, ne možemo mi musliman biti fukara. Znači, mi ovi voze dobra auta, mi vozamo bez auta. Moramo mi voza dobra auta. Zašto ne može kredit? Ma može kredit. Razumiješ, kako bi ti vozio dobra auta? I onda dođe kazna od Allaha dželešanu da ti je kamati i postaneš najveća fukara. Znači, Allah te kazni, jer Allah kažnjava. I zato Allah, braću, znači ima ljudi, ja ih znam, koji su bili mašala i mašala u parama. Krenuo je posao, krenuo je biznis, krenuo. Međutim, radi harama ode na glavu. Radi harama, zašto? Allah je taj koji daje bala. Nije ni banka, ni ovaj. Nije što moći otići u BBI banku i reći, razumiješ što mi ne ide. Zato što ti Allah bala ne da bričeta. Kad Allah ne da čovjeku, mužu i ženi bričeta u odnosu njihovom, znači, kao muže i ženi, bala, ako Allah ne da bričeta, niko ti ga ne može donijeti. Ali zašto? Zato što ti radi nekog harama Allah ne da. Allah ti ne da. Jel ti Allah nešto da? Znači, sreću, bričet, hajr. I zato, draga braćo, znači, ove stvari, znači, kako poimam vjeru? Zašto ovo spominjem u ovom kontekstu, da se opet vratim? Znači, pogledajte, poštujemo ulemu, kad spominjemo Ibn Hazma. Međutim, kažemo, znači, ono što je ispravnije, znači, nešto upućuje dokaz da je to tako i tako. I zato, pogledajte, šejh Islam ibn Tajmije, kada govori koji su ti koji će Allah izuzet, kaže, ispravnije mišljenje da se tačno ne kažu koji. Zašto? Zato što ne poznaje. Ibn Tajmije tako kaže, Ibn Tajmije tako poima vjeru. Znači, ta inteligencija, znači, Hafiz Zehebi, koji je napisao biografije stotinama, hiljadama učenjaka, kaže, govoreći o šejhu Islam ibn Tajmije, kaže, kada bi se zakleo između rukna i makama, to jeste pored Kabe, da oko nikada nije vidjelo sličnog i da on nikada sebi nije vidio sličnog, kaže, ne bi prekršio svoju zakletvu. Znači, govoreći o inteligenciji, bistrini. Znači, nije samo Ibn Tajmije, znači, ne ovo sad pretjerivanje i pravljenje svijeta od Ibn Tajmije, nego kažemo, znači, koliko ima učenjaka i uleme u našoj istoriji, znači, koji su bili ova inteligencija. Znači, od Ibn Hazma, od Šejhul Islama Ibn Tajmije, Ibn Qayyima, do četvorice imama, međutim, niko od njih nije nepogrešiv. I zato niko nema pravo da svoje postupke pravda greškama, tako da kažemo, učenjaka. Nego hoćeš neku stvar, znači, pitaj dokaz za tu stvar. Normalno, ima stvari gdje se ulema razišla. Znači, ne možemo mi sad činiti, znači, da nema razine, ima razine, i to je opet Allahova milost. Međutim, sada govorimo o drugoj stvari. Ova stvar nije vezana za razilaženje. Ove stvari se ne nazivaju razilaženje. Ili kad iko dole mi je rekao, razumiješ, slušaj, Ebu Hanife mišljenje, Ebu Jusuf i Muhammed mišljenje. Po pitanju ovo pive, niko nije rekao. Znači, tu se zna, imam Ebu Hanife, imam. Većina islamskog svijeta danas u svojim pravnim stvarima slijedi mišljenje Ebu Hanife. Najviše je proširen hanefijski mezheb, od svih mezheba. Međutim, kaže, niko kroz istoriju islama od učenjaka ti mezheba nije rekao da se uzima po mišljenju imama Ebu Hanife. Zašto? Zato što je jasno to mišljenje suprotno tekstu, odnosno hadisu Allahovog poslanika, sallallahu alaihi wa sallam. Molim Allah, tabaraka ta'ala, da nas smili i da nam oprosti, pa ćemo inša Allah ta'ala, znači sljedeće subote nastaviti sa našim predavanjem, znači sa govorom u sudnjem danu, sallallahu ala Muhammedin wa alihi wa sahbihi wa sallam. I braću, Allah vas nagradio, znači, molite Allah, tabaraka ta'ala, za našu braću u Siriji. Znači, ono što se radi, znači, subhanallah, čovjek kad vidi, znači, ta zemlja, koja je toliko mjesta spomenuta, znači, šejh Islam ibn Tajmije napisao posebno djelo o odlikama šama, o vrijednostima šama. Toliko mjesta da je spomenuto, toliko uleme da je izašlo iz tog. Znači, od šejh ibn Tajmije, ibn Al-Qayyim, Hafiz ibn Kesir, imam Zehebi, znači, sve su to bili ulema iz Damaska. Znači, to je bila kolijevka znanja.
Međutim, kad sada da slušam stvari koje se dešavaju, da su ulema, ja sam jutro zvao i razgovarao sa šejhom Kurejmom, kaže, zabranio mi izlazak iz države, znači pritisci su na šeha, šehovog unuka su odveli u zatvor, znači kao pritisak na šeha da prestane govoriti i tako dalje. Znači molite Allah tabaraka wa ta'ala da se smilije, da se smilije, jer ono u najmanju ruku što možemo, znači u najmanju ruku što možemo, jeste da možemo da uputimo do Allah tabaraka wa ta'ala. Međutim, inša Allah i ta'ala da dođe pa da mogu da me nešto više od toga dobro. اصبح بصوتك اسمع الاكوان اقرا كلام الله داوي نفوسنا لنحس في اعماقنا اعماقنا الايمان من فؤاد كالحجاره